generalna direktorka Radio Televizije Republike Srpske Dijana Milanković i predsjednik organizacionog odbora Međunarodnog rukometnog TV turnira šampiona Doboj 2023. Danijel Šarić potpisali su ugovor o medijskom pokroviteljstvu. Ove godine se navršava 57 godina postojanja Dobojskog turnira. Radio Televizija Republike Srpske i ove godine će medijski podržati najpoznatiji i najjači rukometni turnir na ovim prostorima. RTRS dio je tradicije i istorije turnira još od 1996. godine i zajedno sa organizatorima radi na promociji rukometa grada Doboja i Republike Srpske. Mi ćemo ove godine na našem prvom kanalu prenositi najzanimljivije mečeve sa turnira. Na taj način omogućiti našim gledalcima da imaju priliku da vide vrhunske sportiste i vrhunske sportske aktivnosti u Doboju. S druge strane, nadamo se da na taj način pomažemo i samim organizatorima da se ovaj turnir još bolje pozicionira i na medijskoj sceni, a i u svijetu sporta. Doboj će ove godine biti domaćin evropskim velikanima kao što su Barcelona i Montpellier, a na turniru će igrati i druga velika imena poput Zagreba i Celja. Pored domaćina Sloge tu su još i Vojvodina, koja je ove godine osvojila EHF Evropski kup, Pelister i egipatski Al Ahli koji je branilac trofeja. To je 8 ekipa koji će učestvati na ovom turniru. Samim tim što sam zadnji ja puta bio na turniru, Dobojskom turniru kao igrač sa Barcelonom, nešto normalno mi je bilo da sad kad sam na novoj nekoj poziciji, jeli, i u novoj ulozi, bolje rečeno, da prva moja godina turnira Barcelona bude kao učesnik i to mi se ostvarilo. Nažalost, ja imam 4 ili 5 ekipa koje učestvuju u Ligi šampiona koje sam morao da se zahvalim. Iskreno vam kažem, bez ikakvog... Prepoznali su, kažem ti, tu novu neku energiju. Organizatori u Doboju očekuju praznik sporta, koji će, kažu, biti odličan promotir samog grada i Republike Srpske. Napravili smo tih 4-5 dana koji će biti turnir, ne samo sportskog, nego i drugih aktivnosti, da ljudi osjete tih dana, da se, znači, u Doboju, a u Republike Srpskoj, na kraju krajeva i pravimo promociju Doboja Republike Srpske, da osjete da stvarno su dobrodošli kod nas, ponavljam, u Dobovo i Republiku Srpsku i da smo mi pravi domaćini. 54. rukometni TV turnir šampiona na programu je od 14. do 18. augusta i gledaoci će utakmice moći pratiti u direktnom prenosu na našem programu.